Nacionalne vođe Jugoslovenske republika su u Ohridu nastavili razgovore za prevazilaženje političke i državne krize u Jugoslaviji, kao i o karakteru buduće Jugoslovenske zajednice. Skupštinama Republika je predloženo da do kraja maja ove godine raspišu referendum na kojem će pitanja biti tako formulisana da se dobije jasan odgovor građana da li su za to da se Jugoslovenska zajednica transformiše u Savez suverenih država ili da ostane savezna, odnosno federativna država. Neosporna je činjenica, međutim, da Jugoslavija kao međunarodno pravni subjekat postoji, te je prije ovog izjašnjavanja potrebno da se građani pojedinih republika izjasne da li prihvataju konstituisanje nezavisnih i suverenih nacionalnih državica, a samim tim i njihovo izdvajanje iz Jugoslovenske zajednice. Time bi trebalo da bude poštovano pravo svakog naroda da se protiv volje ne može zadržati, ali ni izvesti, to jest odružiti od Jugoslavije. Nacionalni liderčići koji se svesrdno zalažu da u cilju očuvanja svojih fotelja rasparčaju Jugoslaviju su ipak uspjeli da se slože da je neophodno započeti razgovore o utvrđivanju principa za sporazumno regulisanje međusobnih prava i obaveza iz dosadašnjeg zajedničkog življenja u Jugoslaviji, s tim što su oni zaboravili da uopšte nemaju novaca da radnicima isplate lične dohotke, a kamoli da plate cijenu razdruživanja. Osim tog, postojeće granice nisu ni etničke ni historijske, već administrativne, te bi svako pomjeranje republičkih granica neophodno vodilo u katastrofu, to jest u građanski rat. Sljedeći susret šestorice takozvani turista koji žele da upoznaju svoju zemlju je planiran za idući četvrtak u Crnogorskom Cetinju.